Poznati što ćete gledati u prvom krugu, prve borbe, prvih šest borbi, ići ćemo Peran od Čamila Mutabdžića I firma Dulix D.O.O. Kiseljak sa svojim Zećom. U drugom paru, BK po imenu Tipla, Emila Prečalića I braća Botonjić sa svojim Cijanom. U trećem paru, Radić sa svojim bikom po imenu Garči I Kasteljasko sa svojim bikom po imenu Bijeli. Četvrti par, Stipo Bilandžija sa svojim Mesijem I Mehro Pajić sa svojim Tigrom. Peti par, Menso Imanović sa svojim Žujom I Adi Sedi Čango sa svojom Kobricom. Izvinjavam se. Očavila Mutavčića, a borbu pišemo pobjedu. Dulix D.O.O. firma iz Kiseljaka, pozdravljenim aplauzom, ima danas dosta publike iz Kiseljaka I ostali. Firma Dulix sa svojim sponzorom Minotom Marijom. Sretno momci, sretan povratak, ja znam da ste mi voljeli da dođe do borbe, ali eto šta je tu je. Idemo sa bike po imenu Tipla. Emina Pračalića I braća Botonji sa svojim Cvijanom. To će biti druga borba, drugi par. Još jedno vi koje ste kasnije pristigli današnjem muzičnom dijelu programa kao što je I najavljeno. I braća Lekić. Momci koji znaju dobro raspoložiti, dobro veseliti se, zapjevati. Ne moram puno o njima pričati, a vi koji niste slušali danas ćete I zapamtiti sigurno. Momci, veseljaci pravi, sve pjevaju od Krajiške do Krajiške.